Zapadni Balkan, jugoistočna Evropa ili najkraće rečeno naš region odlikuju teška istorija, mnoštvo razlika i kriza u odnosima njegovih zemalja, ali paralelno sa razlikama na delu su i fuzione sile, poput težnje za učlanjenjem u Evropsku uniju. U ovom serijalu govorimo o težnjama koje povezuju region i vezama koje stvaraju ekonomija, nauka, kultura i ostale vrednosti oko kojih se u regionu okupljamo. Književno-regionalno okupljanje koje otklanja dosadu i letargiju, skraćeno Krokodil, postoji skoro deceniju. Od regionalnog prerastao je u internacionalni festival, a po interesovanju koje budi postao je fenomen. Uglavnom svuda po Evropi, kada kažete da je bila dobra poseta na književnoj večeri, to obično znači 50-ak. Loša poseta je 0, mislim. Srednja poseta je sve od 3 nadalje, i tako. 50 ljudi se smatra finom, ovako, posebno nezanemarljivom postavom književnih večeri. Tako da kada vi imate 1000 ljudi u publici, to je svakako prekoračilo u domen nečega što je pitanje fenomenologije. A mi ne možemo sebi ništa od toga svega pripisivati, znači iz činjenice da smo prepoznali ono šta je potreba kod jednog broja publike. To je pre svega festival čitanja, dakle, autori sami čitaju svoja dela, a takođe intervjue, razgovora, sofa intervjua. Tokom godina smo mi njegov koncept malo modifikovali, malo ili možda čak i u nekim situacijama i puno, ali ideja iza svega toga, dakle, živa književnost, živa reč, region, a onda nešto malo kasnije evropski kontekst, su ono čega smo se u ovih 9 godina držali. Festival Krokodil povezuje književnost zemalja bivše Jugoslavije. Festival je započeo u stvari u junu 2009. godine, negde početkom te godine, recimo u februaru smo mi započeli sa razmišljanjem kako bismo mogli da napravimo jedan malo ambiciozniji festivalski program koji bi mogao pre svega da se bavi promovisanjem i povezivanjem književnosti zemalja koje su nekada činile Jugoslaviju. U tom trenutku ta književna komunikacija se odvijala, ona praktično, osim ovih strogo ratnih godina, nije nikad ni prestajala, ali je bila, kao i dan danas, ostavljena na inicijativu pojedinaca i pojedinačnih privatnih ili nevladinih inicijativa, a nije ležala na institucionalnim nogama. U stvari, i u vezi sa tim mi smo tako i otpočeli, želeli smo da uradimo nešto nezavisno za savremenu književnost regiona i da je beogradskoj, pre svega, publici predstavimo u svom njenom sjaju. Ideja Krokodila zapravo zastupa interese svih razbijenih i premalenih književnosti zemalja koje su posle raspada Jugoslavije nastavile svojim lokalnim i nacionalnim putem. To je naročito vidljivo na tim sajmima poput Leipziškog sajma ili Frankfurta ili tako. Mi se pojavimo tamo negde uz WC, negde s nekim malim štandićima, jedino zašto te nacionalne književnosti imaju para i naravno niko ništa ni ne primećuje. Naše književnosti su neprevođene, nevidljive u evropskoj kamoli svetskoj areni, nikoga mi ne interesujemo, a mislim da se pojavimo ipak kao jedan region od 20 i nešto miliona ljudi, gde postoji čitav taj sistem unutrašnjih sličnosti i razlika i čitava ta jedna dinamika koja je Jugoslaviju činila uzbudljivom. Nisu u Jugoslaviju niko nije volio ni zbog kog njenog pojedinačnog dela, nego zato što je ona predstavljala taj jedan presek evropskih svega, onda bismo možda imali nekakve šanse. Ali to u ovakvoj konstelaciji stvari, u tim zemljama koje su rukovođene krajnje anahronim politikama, desit će se za par stotina godina. Od formiranja pojedinačnih država u regionu, nacionalne politike neprekidno postavljaju granice u svim sferama života njihovih građana, pa i u umetnosti. Srećna okolnost je da mnogi umetnici ove granice prevazilaze. I zapravo, o čemu se radi? Mislim, mi svi živimo na prostoru ovog regiona, vrlo smo dobro upoznati sa njime, čitamo književnost regiona, svi mi znamo i Mešu Selimovića, i Krležu, i Pekića, i ovoga. Mislim, prosto, te granice su jako, jako mutne između nas. Gde je ta granica? Zašto je ona upravo postavljena tu?
Ko će nama da odredi te stvari? Znači, mislim, to su sve jako, jako neprijatne stvari koje naše književnosti dovode u jednu duboko provincijsku odnos prema samima sebi prevashodno, a da istovremeno mi uvek imamo te svetle primere da se više ne navodi ta latinoamerička književnost i zašto je bilo važno za nju da ovaj pisac iz Hondurasa odustane od te svoje nacionalne honduralske surevnjivosti. I da kaže, nisi ja toliko važan kao neka stvar iz Hondurasa, nego sam važan kao deo jednog senzibiliteta i jednog ogromnog jezika unutar koga piše. Festival je umeđu vremenu internacionalizovan preko granica regiona, a udruženje Krokodil ima više pravaca aktivnosti. Prva dva osnovna su festival Krokodil koji ima i svoju putujuću verziju koja se zove Krokodil na putu, pa smo mi putem toga u stvari gostovali i u Leipzigu na sajmu knjiga kad je Srbija bila zemlja u fokusu, u Švedskoj, u Švajcarskoj, u Sloveniji, na raznim mestima gde smo u stvari predstavljali opet književnost regiona. To je dosta zgodan koncept i za organizatore tih festivala jer oni u stvari putem komunikacije samo sa jednom organizacijom u stvari dobijaju nekakav kakav takav presek savremene književnosti bivše Jugoslavije. Udruženje dovodi pisce iz sveta ne samo na festival. Drugi deo našeg angažmana jeste upravo program Kuće za pisce, odnosno rezidencijalni program za evropske pisce u Beogradu, koji je počeo u oktobru 2012. godine. Do sad smo imali 57 gostiju iz 18 evropskih zemalja. U pitanju je jednomesečni stipendirani boravak autora. Oni ovde dobiju stan i stipendiju da u Beogradu pišu, istražuju, upoznaju se sa kulturnim i javnim životom, upoznaju se s drugim autorima, sa prevodiocima, sa izdavačkim kućama i on je ovako dosta, da kažem, multifunkcionalan. On prvo za svrhu ima pozicioniranje i Beograda i Srbije na kulturnoj mapi Evrope, ali takođe i komunikaciju sa gradom i državom iz koje taj autor dolazi. U fokusu rada Krokodila su i najmlađi čitaoci, ali i kultura čitanja i njena budućnost. Književnost zapravo, i zašto se uvek samo sebe ubeđuje da je bila važna u retrospektivi, zapravo nikada nije bila važna onom najvećem broju ljudi na način na koji je to sport ili muzika ili onda kasnije nešto film, ali način na koji ona funkcioniše i u ljudskim glavama i u društvima je dugotrajniji i dublji. Tako da je to ono na što valja računati. Jedan od projekata na kome je radio Krokodil dokazuje da i u najrigidnijim odnosima kakvi su između Srbije i Kosova postoji volja za komunikacijom. Ovaj poduhvat zvao se Neighbors, odnosno susedi. 2014. smo u nekoliko različitih segmenata radili razmenu programa sa prištinskom organizacijom Ćendra Multimedija i jako smo ponosni na taj projekat jer je on pokazao da u stvari postoji volja, postoji osnova za komunikaciju, samo je treba održavati, samo je treba na neki drugačiji način joj na drugačiji način pristupiti, ne bez nekakvog nametanja. Već u svom prvom projektu kojim je privukao pažnju, Centar za urbani razvoj povezao je arheologiju, istoriju, nove tehnologije i kolege iz Evrope. To je projekat E-kultur, projekat koji je podržan u okviru programa CIP. To je projekat koji je nama otvorio vrata u stvari evropskih projekata i nekako nam pružio priliku da mi možemo da pokažemo koje su naša znanja, prvenstveno što se tiče novih tehnologija, a i da prikažemo našu kulturnu baštinu Evropi i svetu. U saradnji sa Privrednom komorom Veneta sa severa Italije, Tek Kultur je oživeo prošlost na sasvim specifičan način. Potpuno smo oživeli Konstancio II. Konstancio II je rodom iz Sirmijuma, današnje Sremske Mitrovice. I on je vladao iz tog grada i mi smo uspeli da napravimo potpunu 3D animaciju njegovog lika i da njega stavimo u kontekst da on poziva ljude da posete Sremsku Mitrovicu, jedan animirani lik koji se pojavljuje u 3D, kao 3D model
u našoj realnosti koji je vidljiv uz pomoć tableta i mobilnih telefona nove generacije. To su nove tehnologije, to je augmented reality, proširena realnost, tehnologija koja nam omogućava da mi 3D modele, animacije ubacimo u realan prostor i da na neki način možemo da oživimo neke segmente naše prošlosti, naše istorije i da prikažemo javnosti uz pomoć novih tehnologija. Prošle godine Centar za urbani razvoj započeo je novu regionalnu saradnju. Sada se radi o digitalnim gradovima Fermo, Radovljica i Topola. Tako smo mi se povezali sa opštinom Fermo u Italiji, sa muzejom u Radovljici i mi smo kandidovali Topolu kao reprezentativni primjerak jednog malog grada sa bogatom istorijom koji može da ispriča upravo delove i segmente naše istorije. Tako da smo nekako u toj regionalnoj saradnji napravili jednu zajedničku platformu koja služi za promociju malih gradova širom Evrope koji će promovisati uz pomoć te platforme sopstvenu istoriju. Digitalizacija istorije i arheologije na kraju daje pristupačan sadržaj, ali u suštini je vrlo složena. Mi pronalazimo informacije u stručnoj literaturi koja je pisana čak i u 19. a i dobar deo u 20. veku, koji se tiče arheološke građe. I pokušavamo jednim novim jezikom, novim medijem da se obratimo upravo novoj publici koja je odrasla uz digitalne tehnologije. I nekako se trudimo da im ono što im je njima svakodnevica, to su upravo mobilni telefoni, tablet računari, internet, da im tu pružimo dovoljno informacija u digitalnoj verziji koje će njih zainteresovati, inspirisati da se oni bave prošlošću na jedan pravi i adekvatan način. U ovakvim poslovima i u ovo vreme povezivanje na regionalnom i međunarodnom nivou je neophodno. Mi tek onda kada izađemo iz neke naše zatvorene sredine možemo da vidimo sličnosti iz razlike sa nekim ko radi i funkcioniše negde van naše zemlje. Nekako je nama važno da mi napravimo te konekcije da bi možda nešto i prepisali od njih, da bi možda nešto naučili od njih, a i da predstavimo ono što mi radimo. Jer jako je važno čak i za promociju naše zemlje da mi učestvujemo u međunarodnim projektima, zato što evo već naredne godine će Topola biti uključena u tu mrežu malih gradova sa bogatom istorijom i promovisat ćemo naše kulturno nasleđe na jedan dobar i zanimljiv način, pre svega. Dunav protiče kroz mnoštvo zemalja i ova geografska činjenica osnov je velikog broja strategija, naučnih istraživanja i inicijativa koje povezuju evropska područja i ljude. Dunav je jedan ogroman potencijal i mislim da mi u bilo kom smislu kao država nismo u punoj meri ni svesni potencijala koji Dunav nudi. Transportni, dakle saobraćeni, s jedne strane, s druge strane turistički, pa imamo tu u delu turizma, znači nešto što se tiče smeštenih kapaciteta, atrakcija, sporta, rekreacije i tako dalje, i kulturnog nasleđa. Mislim da u potpunosti nismo svesni obzirom na dužinu Dunava kojim on prolazi kroz našu zemlju. Znači, druge države, znači u odnosu na Srbiju, koje imaju mnogo manji tok Dunava prisutan u svojim nacionalnim granicama i tako dalje, čini mi se da su toga svesnije i da mnogo više koriste nego što to mi koristimo. Područje dunavskih zemalja prirodno je predodređeno za saradnju, pa se ona, osim na zvaničnom nivou, razvija i u okvirima manjih organizacija koje predano rade na povezivanju. Povezani smo sa raznoraznim univerzitetima u slivu Dunava prvenstveno i sa svim ostalim državama u regionu i tako dalje. Podržavamo sve projekte koji imaju za cilj afirmisanje regionalne saradnje na sva ova 3 polja koje sam rekao i možda trenutno najaktuelnije polje ekološko.
Znači, polje koje je onako u smislu projekata i obezbeđivanja sredstava Evropske unije najinteresantnije, najdinamičnije i najzahvalnije da se afirmiše regionalna saradnja. Udruženje Dunav reka saradnje jednom godišnje organizuje međunarodnu konferenciju koja okuplja inženjere, ekonomiste, turističke radnike i mnoge druge stručnjake. Pošto su problemi zajednički i interesi svih, bez obzira čak na državne granice, mislim, državne granice njih ne prepoznaju, ne samo kao što se kaže zagađenje ne prepoznaje granice, nego prelazi preko granica, ali isto tako i potreba da se reše problemi isto su zajednički i veoma je, zato smo i nazvali Međunarodni naučni forum Dunav reka saradnje. Za sada koristi od Dunava nisu ni približno ostvarene, ali nisu ni nedostižne, pogotovo u nekim granama privrede kao što je turizam. Well, for the region at first to be known. Za region je prvo bitno da bude poznat. Da bude poznat i da se vide poteškoće koje ljudi imaju ovde, kao i njihovo okruženje. To je prvo i to se vidi sa više tačke gledišta. Zato moramo biti svesni koje poteškoće i šanse imamo i šta možemo da uradimo da bismo došli do cilja. Mene zanima upravo to kako učiniti Srbiju vidljivijom u turističkim ponudama i interesovanjima, a to nije nedostižno. Vi imate dobru destinaciju za letove, dolazi vam Wizz Air, Lufthansa, Parter Air Srbija. Odatle možete ostati u Beogradu, na primjer, nedelju dana tokom leta, zime, kad god. Ili možete da napravite kombinaciju da, na primjer, 4 dana budete u Beogradu, a da onda odete na more, u Podgoricu, Tivat, Dubrovnik. Možete da vozite bicikl u Srbiji, da lovite u Srbiji, šta god. Toliko je mogućnosti, ali one moraju biti pogurane. Dunavsku priču ne prate samo prirodne i kulturno-istorijske lepote. Paralelno s njima događaju se problemi koji moraju biti rešeni. Recimo, u odbrani od poplava neke stvari su presudne. Na prvom mestu razmena iskustava i tehnologija. To je jedna od bitnih stvari. Zatim, da se neke stvari, kao što su procedure, što su vrlo važne, u celom poslu odbrane postoji nešto, bar za odbranu od poplava, bujica, sada više reč nepredvidivo, ja lično ne priznajem i mnoge moje kolege ovde u zemlji i u svetu ne priznaju, jer mi imamo mogućnost da tu pojavu uočimo i predvidimo u najmanje 6 do 12 sati unapred. Za preduzetnika ili preduzeće koje posluje u Srbiji, izlazak na strano tržište je veoma složen i težak. Olakšava ga povezivanje sa drugim preduzećima, pogotovo u regionu. Evropska mreža preduzetništva bavi se upravo ovim poslom. Odličan uvod za funkcionisanje iz opis rada Evropske mreže preduzetništva su upravo događaje koje organizujemo tokom godine. Između ostalog, turizam B2B je događaj koji se organizuje u okviru sajma turizma na Novosadskom sajmu. Takođe, Agroorganic B2B je događaj koji se organizuje u Selenči u okviru foruma organske proizvodnje krajem septembra, kao i Dunavski forum gde smo koorganizatori zajedno s kolegama iz Instituta Mihajlo Pupin, koji ima u fokusu žensko preduzetništvo i praktično druge vrste preduzetništva koje se oslanjaju na tu specifičnu oblast. U okviru Dunavskog biznis foruma u Novom Sadu na jednom mestu našle su se preduzetnice iz Mađarske, Rumunije, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Na ovaj način uspevamo da okupimo na jednom mestu one koji pružaju podršku preduzetnicima i same preduzetnike. I isto tako, ne samo naravno iz najužeg regiona i već i šire. I ova razmena je fantastična prilika da se čuje šta ko radi na tu temu i da one dobre primere prakse jedni od drugih vide i prepišu. Žensko preduzetništvo kao tema ovog okupljanja u Evropskoj mreži preduzetništva ima svoje posebno mesto. Žensko preduzetništvo je takozvani horizontalni sektor. Dakle, kada kažemo recimo sektor agro ili poljoprivredni ili informacijni tehnologija, znamo na šta mislimo tačno. Ženske firme zapravo i žensko preduzetništvo je sektor baziran na
poluvlasnika, ali znači i on je horizontalan i u Evropskoj mreži preduzetništva i obuhvata praktično sve sektore, s tim da smo mi ipak stavili akcenat na kreativne industrije, na agrosektor i na informacione tehnologije. Dakle, to su sektori gde su žene prisutne u velikoj meri, a isto tako i mladi preduzetnici se najviše pronalaze upravo u pomenutim sektorima. I to je verovatno neka poruka da su ovi sektori generatori razvoja i nešto na što privreda ovih zemalja u Dunavskom regionu treba da računa. Povezivanje na sve moguće načine je ključ savremenog preduzetništva. Mi danas ne možemo više pričati o tome da svaka jedinica, jedan čovjek, jedna žena može osnivati jedno poduzeće za jedan dan i da može i da proživi. Danas treba oblikovati preduzetničke timove, znači u jednom takvom timu barem jedan mora biti dobar na području financija, drugi na razvoju te poslovne ideje, treći na internacionalizaciji, barem 3 do 5 ljudi moraju raditi zajedno i vrlo dobro bi bilo da u takvom timu bude da budu barem 2 žene. To je pravi preduzetnički tim koji ima šanse da može da i na globalnom tržištu proživi i stalno da bude u nekom konkurenčnom pravom odnosu. Žensko preduzetništvo i preduzetništvo mladih povezuje činjenica da im je podrška društva i institucija neophodna da bi u uslovima neravnopravne konkurencije uspeli. U takvu podršku uključio se i Institut Mihajlo Pupin. Institut Mihajlo Pupin kao član Srpskog konzorcijuma projekta Evropska mreža preduzetništva evo već nekih 8 godina. Mi imamo dobar odnos sa Udruženjem poslovnih žena Srbije, tako da sarađujemo međusobno već godinama i radimo na unapređenju ženskog preduzetništva kroz usluge koje pruža Evropska mreža preduzetništva, koje su besplatne, a koje se odnose na internacionalizaciju, promociju naših malih i srednjih preduzeća u regionu i šire u Evropskoj uniji. Jedan od važnijih projekata instituta na ovom polju zove se EduLab. Cilj projekta je da se okupe svi stakeholderi, znači svi oni koji su zainteresovani za taj naš poduhvat, a to su predstavnici privrede, predstavnici univerziteta, predstavnici pre svega državne administracije, kako bi se upoznali sa trenutnim stanjem i mogućnostima za njegovo unapređenje. Projekat će pokušati da ponudi najbolja rešenja u tom smislu. Udruženje poslovnih žena Srbije je povezivanje u regionu i Evropi pretvorilo u svoju misiju. Slične organizacije deluju i u zemljama regiona. Animiramo žene preduzetnice da se uključe u različite programe koji podržavaju i sufinansiraju troškove uvođenje standarda kvaliteta, sertifikacije, nastupa na određenim tržištima, izrade promotivnih materijala, uvođenja odgovarajućih informacionih sistema, sve ono što čini korak dalje ka njihovom razvoju i tu smo im na usluzi da ih podržimo. Mi smo osnovali Međunarodnu mrežu poslovnih žena baš sa ciljem da okupimo žene sa istogovornog područja. Mislim da je ženama potrebno da ih se malo ohrabri, jer žene su dosta onako nesigurne i njima treba malo više vremena nego muškarcima, neće baš ići glavom kroz zid pa što bude, nego im treba malo poticaja da ih gurnemo u tom smjeru poduzetništva, tako da smo nekako orijentirani na cijelo područje. Već 20 godina tražimo neke mogućnosti da osnujemo neku tržišnu zajednicu u tom smislu da se možemo opet osloniti na ono što smo nekad imali, zajedničko tržište na kojem smo mogli razvijati te zajedničke ideje i partnerstvo je mnogo zdravije nego tamo gdje tražiš partnerstvo sa ljudima gdje ne znaš ni jezik dobro, gdje ne poznaješ kakvi su zapravo uslovi što se zakona tiče, što se propisa tiče, kako osnivati, kako raditi poduzeće, a treće su finansijski uslovi. Kada je o povezivanju poslovnih ljudi i kompanija reč, region nudi neke prednosti. Sigurno je sličan jezik apsolutno prednost. Mi se tu svi razumijemo. Tako da nam je ovo apsolutno prednost. Nedostatak je možda putovanja i tako te stvari, ali to se isto može preći, znači nije to. Mislim da ne postoji prepreka u stvari među ženama da se mi možemo jako dobro složiti.
samo ako ostavimo iza sebe ego i takve stvari, to nam zaista u poslu nije potrebno. Zapravo, koliko sam ja primijetila, ljudi zapravo jako vole raditi sa ljudima iz regije. Dakle, nekako ta suradnja je, po mom mišljenju, zadovoljavajuća. Naravno, sve uvijek može biti bolje. Uprkos volji za povezivanjem, problemi nastaju na drugom polju. Ono što jesu problemi, mi kad organiziramo ove B2B sastanke zapravo vidimo da nam dolazi jako puno onih koji nešto prodaju, a malo je onih koji zapravo kupuju. Dakle, trebalo bi na neki način, moje mišljenje, raditi više neke horizontalne priče. Recimo, IT je horizontalan. Kreativna industrija je isto neka, ajmo reći, horizontalna, pa i žensko poduzetništvo. Međutim, osnovni problem je upravo to. Javlja se jako puno prodavača, a jako malo kupaca. Disbalans je još veći ako se firme iz regiona uporede sa kolegama iz najrazvijenijih zemalja. Kada pogledate profile kompanije koje se prijavljuju iz nekih razvijenih evropskih zemalja ili recimo ovdje iz regiona, tamo se akcenat stavlja na kompanije koje biznis baziraju na rezultatima naučno-istraživačkog rada. I to su onda neki projekti koji se tiču i ne znam, ili automobilske industrije, ili svemirskog programa, ili nanomaterijala, ili to su te neke sofisticirane tehnologije za čiji razvoj su zapravo potrebna ogromna sredstva. Imam utisak da kod nas nije to na tom nivou, odnosno da je akcenat naše kompanije malo drugačiji, ali svakako što se tiče regiona nema tu nekih jako velike razlike.